Komentarišući situaciju na Kosovu, direktor Instituta za strateške studije u Vašingtonu Gregory Copley kaže da su u ovom trenutku politički lideri u Prištini shvatili činjenicu da jednostavno ne mogu da naprave državu Kosovo, da zavisi samo od sebe. Tako da i njima cure opcije i to vrlo brzo. Videli smo svi nedavno da je premijer podneo ostavku kako bi se odazvao pozivu suda u Hagu zbog ratnih zločina. Problemi se, kada samo Kosovo u pitanju, neće tako lako i sami rešiti. Međunarodna priznanja Kosova od strane država širom sveta su praktično iznuđena pritiskom i uticajem Sjedinjenih Američkih Država, posebno pod Clintonovom administracijom, pa i onim posle njega, rekao je on. Sada smo došli u fazu, kaže Copley, da države povlače priznanja. Naveo je da dosta vremena proveo na Balkanu tokom 90. godina, prateći razvoj situacije dok je rat trajao, a pratio je situaciju na Kosovu. Da se razumemo, Kosovo se više neće vratiti pod okrilje Srbije, kao što je to nekada bilo. Naš kolega Darko Trifunović je izneo nedavno plan zamene ili razmene teritorija u zamenu za priznanje i to je po meni veoma razumno. Albansko stanovništvo i OVK su oduvek imali želju da se ujedine s Albanijom. To je vrlo moguće i moglo bi da bude priznato od strane međunarodne zajednice. Opet, kada bi se Srbiji vratio onaj deo Kosova i Metohije, gde je većinsko srpsko stanovništvo, kad je bio napravljen koridor do zapadne Albanije, kako bi Srbija dobila izlaz na more, što američki predsjednik Truman je zahtevao 1919. godine, onda bismo imali dobitnu kombinaciju između Srbije i Albanaca, bilo onih sa Kosova, bilo onih iz Albanije. E sad, pošto komunikacije gotovo da i nema između Prištine i Beograda, mislim da tu treba aktivno da se uključi međunarodna zajednica, verovatno Sjedinjene Američke Države, koje bi na taj način pokazale svoju snagu, moć i prestiž ovde na Balkanu, kazao je Copley. Prema njegovim rečima, Sjedinjene Američke Države to moraju da urade. Neophodna im je baš ova prilika, isto kao i u Srbiji i Albaniji. Da li je pesimista kad u pitanju Zapadni Balkan Copley odgovara? Neću da kažem ni da sam optimista, ni da sam pesimista. Šta vidimo sad? Rusko-Kineski savez, zajedno sa Turskom, u stvari posebno Turska i Rusija, žele da imaju sve veće uticaje na Zapadnom Balkanu. Prema tome, ovaj prostor ponovo postaje granica između istoka i zapada. To bi moglo da bude iskorišćeno pozitivno ili negativno od strane Srbije i srpskog naroda, generalno. Isto tako, ovu situaciju Sjedinjene Američke Države mogu da iskoriste na pozitivan način. Smatram da nijedna zemlja regiona ne može da računa na Evropsku uniju, na njenu ekonomsku pomoć u budućnosti. To obrazlaže činjenicom da je počeo raspad Evropske unije. Ako Velika Britanija ode, a verujem da hoće, pre ili kasnije, krenut će za njom i neke druge, verovatno manje zemlje članice. Pravo je vreme po meni za Srbiju da se okrene Britaniji kao nezavisnom igraču, kako bi ona preuzela što aktivniju ulogu u regionu i naravno Trumpovoj administraciji. Srbi jednostavno moraju se okrenuti sami sebi i da se odrede šta žele i gde vide sebe u budućnosti. Onda može i da bude nešto pozitivno, kako za Srbiju, tako i za Srbe generalno, kazuje Copley. Ono što Srbija želi i treba da bude, to je jedan moćan most između istoka i zapada. Po meni, to je velika prilika za Srbiju da postane pravo raskršće Balkana. Srbija i Srbi moraju da imaju veliku, pravu, dugotrajnu strategiju, što u ovom trenutku nema. Ne verujem i ne mora da znači da Srbija treba da vidi sebe u Evropskoj uniji ili da ima bliske odnose sa NATO-om. Srpska uloga treba da bude takva da Srbija bude Srbija. Srbi u ovom trenutku ponovo moraju da veruju sami u sebe, jer koliko sam ja upoznao Srbe, oni su vrlo jedinstveni, koji kad su ujedinjeni mogu da učine velike stvari, ali samo izaberu li pravi put. Uzmite primjer Nikole Tesle i on je samo jedan od na hiljade primjera svjetski priznatih ljudi. Srbima upravo to treba, neko ko će da bude i srpski i svjetski, kazuje Copley. Kad u pitanju Bosne i Hercegovina, Copley kaže da ne vidi nikakav napredak. Ne vidimo jedinstvenu vladu za čitavu državu. Bosna i Hercegovina je dalje polarizovana, tako da je zemlja zaglavljena u toj podoljenosti još od kraja rata, kazuje Copley. On kaže da je veoma teško vidjeti bilo kakav iskorak napred. Mislilo se da će Evropska unija biti taj faktor koji će ujediniti narode u ovoj zemlji, ali se pokazalo da to nije slučaj, jer i sama Evropska unija postaje disfunkcionalna, pogotovo što se tiče ekonomije, tako da je sve teže samoj Bosni i Hercegovini da živi i preživi, kazao je Copley.
On smatra da Bosna i Hercegovina mora da pronađe neko dugotrajno rešenje, a neko od tih rešenja bi mogla da budu prilično bolna. U isto vreme, Evropska unija izvanično objavila politički rat Kini u Srbiji. Iz Brisela zahtevaju da se vlasti u Beogradu što pre otreknu kineskih investicija, zato što one navodno ugrožavaju evropske interese na Zapadnom Balkanu. Ovo je juče saopštila Maja Kocijančić, potparolka Evropske unije, koja najavila da Brisel namerava da intenzivira dijalog sa zemljama Zapadnog Balkana kako bi objasnio prednost finansiranja iz evropskih fondova. Prema njenim rečima, finansiranje iz Pekinga u suprotnosti je s evropskim standardima, od čega bi balkanske države trebalo da budu jako oprezne. Kocijančićeva navode Zapadni Balkan ima evropsku perspektivu, a da države moraju da vode računa o standardima javnih nabavki i transparentnosti. Evropska unija namerava da intenzivira dijalog sa zemljama Zapadnog Balkana kako bi objasnila prednosti finansiranja kroz instrumente infrastrukturnih projekata Evropske unije. To obuhvata bespovratna sredstva, ali kredite s atraktivnim kamatama. To je u suprotnosti sa kineskim finansiranjem, koje dolazi gotovo isključivo kao zajmovi sa značajnim obavezama. Vlade treba da budu oprezne, da te investicije ne stavljaju ekonomiju u visoki nivoe zaduženosti, što može rezultirati kontrolom strateške imovine i resursa u budućnosti, podlači Kocijančićeva za Radio Slobodna Evropa, dodajući da Evropska unija očekuje da partneri sa Zapadnog Balkana ispune obaveze u skladu sa sporazumima o stabilizaciji i pridruživanju. Komentarujući ove navode, ministarka za eurointegracije Jadranka Joksimović kaže da se Evropska unija kao globalni akter duže vreme bavi analizom kineskih investicija u Evropi i na Zapadnom Balkanu. Zemlja kandidat kao što je Srbija, koja je napredovala pregovorima, ima obavezu da poštuje SSP, koji je ugovorni odnos sa Evropskom unijom. U tom smislu je i taj poziv na poštovanje evropskih pravila preko velikih investicija. To ne znači da ne možemo poslovati sa Kinom. Ne smemo zaboraviti da je Evropska unija naš najveći spoljno-trgovinski partner. Više od 65% trgovinske razmene odnosi se na zemlje Evropske unije, a kad uključimo zemlje regiona, to je skoro 80%. Najveće investicije su iz Evropske unije, a ona je najveći donator s oko 3 milijarde evra bespovratne pomoći u 15 godina, objašnjava Joksimovićeva, dodajući da Srbija ipak neće odreći saradnje sa Pekingom. Nastojimo da obezbedimo što više investicija sa svih strana i to je naše legitimno pravo, ali činjenica je da su evropske zemlje oprezne u pogledu kineskih investicija, što također moramo kao kandidat za članstvo da uzmemo u obzir, podvlači Joksimovićeva. Politikolog Aleksandar Pavić upozorava nas da Evropska unija već 3 decenije zamajava praznim pričama o eurointegracijama. Tušar ga repu na beskreno dugačko štapu koriste kako bi region stavili u zavisni položaj, što uključuje i prekomerno zaduživanje prema zapadu. Sada, kad se pojavio konkurent, Evropska unija se uzbunila. Otuda dobronamerni saveti, ali i pritajene pretnje. Evropska unija nema nameru da nas primi u članstvo u doglednoj budućnosti, ali bi zato da balkanske zemlje budu u dužničkom rostu prema zapadu. Brisel nas tretira kao svoj zabran. I zato ne treba verovati briselskim suzama, već produbiti saradnju sa partnerima iz Kine i drugih delova sveta, zaključuje Pavić. Specijalni izaslanik Sjedinjenih Američkih Država za Zapadni Balkan Matthew Palmer izjavio je da uveren da sporazum između Beograda i Prištine može biti postignut. On je dodao da Sjedinjene Američke Države podržati vladu Prištini koja je posvećena dijalogu, kao i da Rusija želi region zasnovan na neredima i nepoverenju. Jedan od naših primarnih ciljeva je da podržimo formiranje vlade na Kosovu koja je posvećena dijalogu, što znači suspendovanje tarifa i vraćanje na pregovarački sto, rekao je on u intervju za RTCG. On kaže da i pregovori trebao da budu ozbiljniji da dovedu sveobuhvatnom sporazumu normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine. Idealno bi bilo da to bude na osnovu uzajamnog priznanja. Jednom, kada se dve strane vrate za pregovarački sto, bit ćemo tamo kao partneri u potrazi za sporazum koji će biti prihvatljiv za sve, trajan i fer, koji će pomoći Srbiji na putu ka Evropskoj uniji, kazao je on. On je dodao da je za čitav region važno da se to pitanje reši, ali i da ne veruje da razmirnice između Beograda i Prištine mogu uticati na evropski put ostalih zemalja. Palmer je kazao da su Rusi na snazi na Zapadnom Balkanu, a da Sjedinjene Američke Države imaju suštinski različit pogled na region u odnosu na Rusiju. Zapadni Balkan vidimo kao člana porodice zapadnih zemalja integrisanih u euroatlantskim institucijama, kao zemlje u kojima sarađuje na osnovu pravila i normi.
Rusi su pokazali da žele region sastavljen na neredima i na poverenju. Mislim da smo to najjasnije vidjeli u Crnoj Gori kad su Rusi podržali državni udar 2016. godine, koji je bio nečuven potez kako bi se Crna Gora sprečila da ide ka NATO-u i Zapadu, rekao je on. Upitan da li misli da je moguće da se tako nešto ponovo dogodi, Palmer je rekao da nema nijednu informaciju koja bi mogla navesti da veruje da se tako nešto može ponoviti. Ipak ne mislim da su Rusi završili sa nastojanjima da prave probleme u Crnoj Gori i na Zapadnom Balkanu i to vidimo u celom regionu, rekao je on. Palmer je rekao da je decembar realan, ali ambiciozan cilj da Severna Makedonija postane članica NATO. Ostao je jedan broj članica koje treba da ratifikuju protokol o pristupanju, uključujući Sjedinjene Američke Države. To zahteva internu proceduru u Senatu i mi se nadamo da će sve to biti završeno do decembra. Ukoliko se sve to ne dogodi, onda će postaviti neki drugi datum za nekoliko mjeseci. Uveren sam međutim da će Severna Makedonija uskoro postati 30. članica NATO-a, rekao je on. Na pitanje kako vidi budućnost Bosne i Hercegovine, on je rekao da vjeruje da se dogovor o formiranju nove vlade može brzo postići u Sarajevu.